Dobroveče, vrijeme je za InfoPlus. Ja sam Danijela Palević, a ovo su vijesti dana. Na inicijativu Demokratskog fronta održan sastanak vladajuće većine. Ponovo porast broja preminulih od koronavirusa. Oprečna mišljenja građana o uvođenju vjeronauke u redovnu nastavu. Nastavljaju se kišoviti dani. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kazao je Adria televiziji da je potrebno resetovanje odnosa u parlamentarnoj većini i pošten dogovor o novoj izvršnoj vlasti. Nakon sastanka u zgradi Skupštine Crne Gore, na kome su učestvovali predstavnici svih partija parlamentarne većine, Mandić je za televiziju Adria kazao da do petka očekuje odgovor svih predstavnika parlamentarne većine. Mandić je rekao da niko iz parlamentarne većine ne smije praviti bilo kakve dogovore ili dilove sa Demokratskom partijom socijalista. Nama treba pošten dogovor, nama treba resetovanje odnosa u parlamentarnoj većini i zbog toga smo rekli, ako smo dva mjeseca potrošili na jedan pogrešan projekat koji se zvao rekonstrukcija vlade, mi ne želimo za nas da tražimo dva mjeseca. Dovoljno nam je mjesec dana. Potrošit ćemo dakle 4 dana čekajući te odgovore, a nakon toga imamo 26 dana da usaglasimo ono sve što je važno kako bi sa konkretnim potpisima ne samo 41 poslanika, nego ćemo pozvati i autentične predstavnike nacionalnih manjina da budu dio te buduće parlamentarne većine. Pozvaćemo i one stranke koje možda pronalaze interes da budu dio parlamentarne većine, ali jedino koga nećemo pozvati i ko nam je neprihvatljiv, to je Demokratska partija socijalista. Mandić je kazao da je njihov cilj da isprave politički amaterizam koji je već godinu dana ispoljen od strane premijera Krivokapića i njegove vlade koji je donio loše rezultate. Mi ne želimo nikoga da provociramo, pogotovo da ga provociramo tako što ćemo ga zavlačiti u neke rukavce na stramputice, a želeći da ostvarimo neki politički cilj koji bi odgovarao samo političkoj organizaciji kojoj ja pripadam. Mandić je zaključio da kada u petak dobiju odgovore, tada će se pristupiti konkretnim predlozima kako bi trebalo da izgleda nova vlada, koji je njen program kao i sastav, odnosno ko bi trebao da bude premijer, a ko ministri. Predstavnici parlamentarne većine do petka treba da odgovore na predloga Demokratskog fronta o izboru nove vlade, kazao je predsjednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić nakon sastanka dodajući da je postizanje konačnog dogovora oročeno na 30 dana. Održan je sastanak većine parlamentarnih partija. Inicijator ovog sastanka bio je Demokratski front, a sastanku su prisustvovali sve partije vladajuće koalicije. Evo šta su poručili nakon sastanka. Mandić je rekao da je za Demokratski front model rekonstrukcije vlade mrtav, te da su ostale opcije izbora nove vlade i vanrednih izbora. Od te dvije opcije danas koje su još preostale, Demokratski front je iznio kolegama iz parlamentarne većine želju da postignemo dogovor vezano za izbor nove vlade. Bila je veoma sadržajna diskusija. I konačni dogovor koji imamo, to je da u petak do 12 sati dobijemo odgovore od stranaka parlamentarne većine, ko želi sve od njih da učestvuje u takvom jednom dogovoru. Mandić je istakao da će Demokratski front uraditi sve da dođe do dogovora, navodeći da je sadašnje stanje neodrživo. Postojeće stanje je neodrživo zato što vlada koju smo mi izabrali, koju smo podržavali, a koja nije bila ekspertska vlada, niti je bila vlada ove parlamentarne većine, a ponajmanje je bila vlada koja je vodila računa o interesima koalicije za budućnost Crne Gore, a posebno o interesima Demokratskog fronta i glasača koji su podržali tu političku opciju. Ta vlada zaslužuje da bude promijenjena. Građani koji su podržavali tu vladu očekuju od političara da urade svoj posao i da ove preostale 3 godine, nakoliko bi Demokratski front želio da zaključimo naš novi koalicioni sporazum i uz jasno precizirani program rada vlade odradimo ono što nije uspjela ova vlada Zdravka Krivokapića i ispunimo očekivanja i obećanja koja smo dali građanima Crne Gore. S druge strane, predsjednik Prave Crne Gore Marko Milačić rekao je da ta stranka ne odustaje od rekonstrukcije vlade.
da rekonstrukcija koju je predložio i premijer nedavno, koliko sam ja shvatio, ni u jednom trenutku nije kao proces prekinuta. Želim da vas podsjetim da smo se mi i prava Crna Gora u tom trenutku kao jedna od rijetkih uz demokrate i još određene političke subjekte od samog starta zalagali za rekonstrukciju vlade, za unapređenje rada vlade, za povećanu efikasnost vlade i kako tada, tako danas. Demokrate su poručile da se neće izjašnjavati o pojedinačnim modelima, već o onome što su izglasali činioci parlamentarne većine koji su odbili ili odustali od rekonstrukcije vlade. Poslanik te partije Momo Koprivica naveo je u pisanoj izjavi da oni koji su odbili rekonstrukciju vlade kao kompromisno i izbalansirano rješenje trebaju da predlože alternativni model. Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu nastavio je rad nakon višemjesečne pauze zbog političke krize u Crnoj Gori. Pokrenuti dijalog je od velike važnosti za dalji rad, ali i ukupno stabilizovanje političke situacije u zemlji i u susret narednim izborima, kazao je predsjednik odbora Strahinja Bulajić. Odbor je raspravljao o predlogu održavanja izbora u svim opštinama u jednom danu. Jedan od članova odbora i predsjednik Force, Gencin Imanbegu, smatra da je predloženo rješenje prihvatljivo, ali ne i potpuno. Nije potpuno jer i dalje će neke opštine neće tretirati u izbornom procesu, neke hoće, stoga mislim da bi trebali i mi ko zaključak kao odbor donijeti, i mi ko zaključak da bi cilj ujedinjavanja svih opština i svih lokalnih izbora trebalo biti nediskriminatorski i neselektivno. U sve 24 opštine odjedno. Poslanik Demokratskog fronta Predrag Bulatović kazao je da se iz tog političkog saveza zalažu za dijalog. On je kazao da je zajednički stav da izbori budu održani u jednom danu, te da se dogovor o tome može postići jako brzo ako se rad odbora opet ne bude opstruirao. Činjenica je sljedeća. Da je prestao intenzivno da radi ovaj odbor onog trenutka kad je DPS bojkotovao njegov rad. U jednom trenutku, i dok su oni bojkotovali, radili su i drugi predstavnici opozicije. Ali nakon tog bojkota na posljednjoj sjednici, kada nismo izabrali člana iz akademske zajednice, DPS-a nije bilo. DPS je procijenio da treba da se vrati u Skupštinu. Kada? Kada su dali ruku Zdravku Krivokapiću i pomogli Zdravku Krivokapiću da smijeni ministra pravde. Poslanica Demokratskog fronta Branka Bošnja kazala je da je trenutno stanje neodrživo, dok je poslanica Socijaldemokratske partije Draginja Stanković-Vuksanović kazala da njena partija neće biti pokriće vladajućoj koaliciji u, kako je rekla, stvaranju lažne slike o demokratskom djelovanju. Poslanik demokrata Danilo Šaranović kazao je da svima na prvom mjestu treba da bude javni, a ne lični interes. Mi smo u roku od odmah, u roku od juče spremni da nastavimo sa radom na izbornim reformama. Naši predlozi stoje u skupštinskoj proceduri, se nalaze preko 200 rešenja, 16 zakonskih rešenja. Sekretarijat ovog odbora ta sva rešenja ima u arhivi. Ona su i dalje na stolu za razgovor. Sjednica je zaključena stavom da je rasprava odbornika otvorila brojna pitanja koja će po svemu sudeći u narednom periodu dobiti odgovore. Socijaldemokratska partija poručila je da će lokalni izbori u tri opštine, zakazani za 5. decembar, biti održani u tom terminu, dodajući da se odluka o objedinjavanju lokalnih izbora može donijeti samo ako za nju postoji opšta saglasnost i zakonski osnov. Poslanica te partije Draginja Vuksanović smatra da najavljene izmjene zakona o lokalnoj samoupravi ne obavezuju predsjednika države Mila Đukanovića da odloži već raspisane lokalne izbore. U predlogu zakona, bez obzira što piše da se obavezuje, da njega može obavezati jer on ima ovlašćenja koje mu pripadaju po Ustavu Crne Gore. Znači, da izbori nisu bili raspisani, a da je zakon usvojen, onda bi se mogli da razgovaramo o momentu javnog interesa i da se odloži. Da li postoji javni interes u ovom momentu ili ne? To je na procjeni predsjedniku države, jer mu to pripada u skladu sa ustavnim ovlašćenjima. Ako on odluči, mogu da se odlože. Ako on ne odluči, ne može ga zakonska norma ovog zakona obavezati. Pravno ga ne može obavezati. Potpredsjednik Socijaldemokratske partije Bojan Zeković kazao je da u odlaganje izbora na Cetinju, Mojkovcu i Petnici ne vjeruje ni onaj dio parlamentarne većine, konkretno Građanski pokret URA. Primjer koji ste naveli da
partije jednog od predlagača zakona su predali izborne liste za izbore koje kažu da se želi održati, je dovoljno govori o tome koliko sami vjeruju u sopstvene tvrdnje i koliko vjeruju da će ovaj zakon biti usvojen, stupiti na snagu, odnosno proizvoditi pravne posljedice. U SDP-u smatraju da je jedini cilj predloženih izmjena zakona bježanja od izbora. Portparol Bošnjačke stranke Adel Omeragić ocijenio je da su neslaganje unutar vladajuće većine takva da se ne nazire odgovor o budućnosti aktuelne vlade. Realno je, kako je rekao, formirati prelaznu vladu koja bi pripremila vanredne izbore. Ako si član Demokrata, sve ti je dozvoljeno, a ako si član koalicije za budućnost Herceg Novog, onda važe neka druga pravila. Ovo je maksima kojom se očigledno rukovodi prvi čovjek opštine Herceg Novi, Stevan Katić, koji kadrove koji pripadaju demokratama postavlja na rukovodeća mjesta, bez obzira da li su rođeni Novljani ili ne, a kada isti kadar predloži neko drugi, ekspresno bude odbijen. Ministri ekonomskog razvoja i financija i socijalnog staranja Jakov Milatović i Milojko Spajić kazali su da je vladin program Evropa Sad dobio podršku Brisela. Oni su to saopštili nakon razgovora sa Evropskim komesarom za ekonomiju Paolom Gentilonijem. Prezentovali smo mu program Evropa Sad. Mislim da smo dobili snažnu podršku kad je u pitanju realizacija tog programa od strane komesara i jako smo zadovoljni zbog toga. Projekat Evropa Sad je dobio podršku od komesara Gentilonija i drago nam je da je ponudio čak i konkretne stvari kao što je podršku, tehničku podršku iz njegovih direktorata, odnosno DG ECFIN-a i DG TAX-a. Tako da vraćamo se u Crnu Goru sa nekim konkretnim stvarima iz Brisela. Duško Knežević, čelnik Atlas grupe, poručio je zamjeniku pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Gabrielu Escobaru da je Crna Gora već imala centar za elektronsku trgovinu i to e-commerce Atlas banke. Gospodine Escobar, Crna Gora je već imala centar za elektronsku trgovinu, to je bio e-commerce Atlas banke, smetao je interesnoj grupaciji na vrhu i zato nasilno zarobljen perspektivni razvoj, baš kao i država, naveo je Knežević na svom Twitter profilu. U Crnoj Gori od posljednjeg presjeka registrovano 418 novo pozitivnih slučajeva infekcije koronavirusa, dok je prijavljeno 15 smrtnih ishoda. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije tokom jučerašnjeg dana završile su analizu za 1839 uzoraka. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 2163. 7 osoba obuhvaćeno je naredbom o sprovođenju istrage zbog oružane pljačke pošte u Nikšiću, kada je smrtno stradao radnik obezbjeđenja Ljubiša Mrdak. Viša tužiteljka Maja Jovanović kazala je da su četvorica osumnjičenih u pritvoru, dvojica u Crnoj Gori, a dvojica u Bosni i Hercegovini, dok će za ostalim osumnjičenim biti izdata potjernica. Uvođenju vjeronauke i seksualnog obrazovanja kao predmeta u školama prethodit će najširi društveni dogovor, saopštila je ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić. Uvođenje vjeronauke kao predmeta trenutno je osjetljivo pitanje u našem društvu i tu smo mišljenja da treba sačekati potpisivanje temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ono za što ćemo se zalagati jeste široki konsenzus kako u stručnoj zajednici, tako i u društvu u cjelini, rekla je Bratić Vijestima. Pitanje vjeronauke u školama u Crnoj Gori izazvalo je niz polemika u javnosti. Dok jedni smatraju da pravo na vjeronauku spada u osnovna ljudska prava, drugi su mišljenja da vjeronauci nije mjesto u školskom sistemu. U anketi naše televizije pogledajte šta građani Podgorice misle o uvođenju vjeronauke kao obaveznog školskog predmeta. Mislim da je to star izbor i da o tome prvenstveno trebaju da odlučuju roditelji djece, kako i što povodom toga. Znači, mislim da nema ništa loše u tome, mada to je već pitanje za iskusnije, to je roditelje. Pa mislim da je dobar prijedlog. Podržavam. Pa ja ne bi stiče toga uvodio. Ne bi bilo loše. Sve što je za narod treba koristiti. Nikom ne treba oduzimati pravo. To je lično pravo za svakog civilizovanog čovjeka, svuđe u svijetu. Što više vjere, što više način, što najbolje kad čovjek prepoznaje sebe, onda za drugoga lako. Pa, ne znam sad koliko su ljudi privrženi tome na vjeri da budu, da njihova djeca studiraju vjeronauku i sve to, ali ja mislim da bi trebalo posebno odjeljenje vjeronauke da se vada. A ako će nešto da nauče iz toga, neko poštovanje i prema
odraslima, prema preminulima, a da može. Mislim da ja to ne bi uradila, to je to. Što se tiče mog ličnog stava, smatram da je to opšte obrazovanje i da treba uvesti u svim školama čisto radi kulture, jer ipak to je i sama Crna Gora je poznata po tome i da se to prvenstveno posebno u ovim sadašnjim situacijama stavlja u prvom planu, tako da svakako posebno mi mlađi trebamo biti upoznati sa tim. Predsednik opštine Budva Marko Carević položio je vijenac na spomen ploču na zidinama starog grada posvećenog srpskim oslobodiocima u Prvom svjetskom ratu. Carević je istakao da Budva pamti svoje oslobodioce i uvijek će poštovati one koji su dali živote za slobodu. Kao što i sami vidite, na ovoj tabli piše pokoljenja djela sude. Tako i mi danas, zahvaljujući njihovim životima i njihovom prolivenom krvlju, ovdje stojimo mirni, uporni, ponosni i prosto ne želimo da dozvolimo da neko mijenja istoriju i da poništi, to jest da pokuša da minimizira njihovu prolivenu krv. Vodafone, vodeća telekomunikaciona kompanija u Evropi i Africi, i Telekom Srbija potpisali su ugovor o partnerstvu koji obuhvata Srbiju, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. Uvjereni smo da će saradnja sa Vodafonom, jednim od globalnih lidera u ovoj djelatnosti, obezbijediti pristup svim važnim resursima u oblasti digitalne transformacije i da će nam omogućiti da povećamo efikasnost našeg poslovanja, da optimizujemo troškove i unaprijedimo korisničko iskustvo, kazao je generalni direktor Telekoma Srbije Vladimir Lučić. Rat nije opcija za rješavanje bilo kakvih pitanja u Bosni i Hercegovini i svi procesi treba da budu politički, rekao je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik nakon sastanka sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Gabrielom Escobarom. I da u tom pogledu apsolutno je jasno da evo ni ja ni bilo ko iz Republike Srpske rat kao opciju nije prizivao ni jednom trenutku. Oni koji su to činili imaju priliku da to razjasne sa gospodinom Escobarom koji im je to isto rekao. U tom pogledu smo apsolutno saglasni da treba očuvati stabilnost i mir. I ja sam apsolutno ponudio jednu, mislim, zaista korektnu stvar i rekao svi oni koji zveckaju oružjima, kojih ima takvih u Bosni i Hercegovini, treba je da bude predmet brzih intervencija koje bi dovele do toga da se poduzme protiv njih intervencija međunarodnih snaga i da niko ne smije da upotrebljava oružje protiv drugih i da svi procesi trebaju da budu politički i da niko ne može da na bilo koji način rat uzme kao opciju za rješavanje ovih pitanja. A o dešavanjima koja se obilježila dan u svijetu detaljnije u sljedećem prilogu. Sistem protivvazdušne odbrane nove generacije S-350 Vityaz uskoro će biti raspoređeni na Krimu, izjavio je komandant Ruskog južnog vojnog regiona Aleksandar Dvornikov. Na našim južnim granicama, uključujući Krim, Rusija ima prilično moćnu protivvazdušnu odbranu. Sposobna je da odbije neprijateljske vazdušne udare iz svih pravaca i na svim visinama i brzinama, kazao je Dvornikov. Veliki broj migranata napustio je teritoriju Bjelorusije i nasilno ušao u Poljsku, zbog čega je poljska vojska stavljena u stanje pripravnosti. Migranti su kazali da je Njemačka njihova krajnja destinacija, a graničari nisu uspjeli u namjeri da ih spriječe da uđu na teritoriju Poljske. Zbog situacije na granici, premijer Poljske hitno je sazvao antikrizni štab. Iran je saopštio da bi Sjedinjene Američke Države trebale da daju garanciju da neće ponovo odustati od nuklearnog sporazuma koji su svjetske sile postigle sa Teheranom 2015. godine, ako pregovori o oživljavanju sporazuma uspiju. Indirektni pregovori između Irana i Vašingtona, koji su zaustavljeni u junu nakon izbora iranskog predsjednika Ebrahima Raisija, trebalo bi da se nastave 29. novembra u Beču. Kuvajtska vlada danas je podnijela ostavku emiru Al-Sabahu. Ovo je drugi put da je vlada Kuvajta na čelu sa premijerom ove godine podnijela ostavku zbog sukoba sa parlamentom. Za sada se ne zna da li će šejk Al-Sabah, koji ima posljednju riječ o državnim pitanjima, prihvatiti ostavku kabineta, koji je formiran u martu nakon što je prethodna vlada podnijela ostavku u januaru.
U Kanu je policajac napadnut nožem i zadobio je ubodne rane, dok je napadač teško ranjen, saopštio je francuski ministar unutrašnjih poslova Gerald Darmanin. Napadač je, kako se navodi, otvorio vrata policijskog automobila koji se nalazio ispred policijske stanice i ubo nožem policajca koji je bio za volanom. Potom je pokušao da napadne drugog policajca, ali je treći policajac koji je bio u automobilu pucao i teško ranio napadača. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji, ostanite uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.